Nakon serije dobrih rezultata I nakon što je bodovna prednost u odnosu na rivale povećana, očekujem da konačno Grbavica bude puna, da dođe barem 5-6 hiljada navijača. Utakmice protiv Čelika su uvijek zanimljive, tako da ne treba naći neki razlog da se ne dođe, uvijek se može naći razlog da se dođe na Grbavicu I pogleda žene.